Utakmicom u Novom Sadu između Proletera i Mladosti iz Lučana, koja je na programu u petak, startovaće 18. kolo Superlige Srbije. Drugi novosadski superligaš Vojvodina borit će se za bodove na tabeli u gostima protiv Beogradskog Rada u subotu 30. novembra. U ostalim utakmicama 18. kola Superlige snage će odmeriti. U petak 29. novembra TSC i Spartak. U subotu 30. novembra na programu su utakmice između Javor Matisa i Radničkog, Crvene zvezde i Voždovca, Radnika Čukaričkog, Napretka i Inđije. U nedelju 1. novembra Mačva dočekuje Partizan. Trenutno na tabeli Superlige Srbije prvo mesto zauzima Crvena zvezda sa 43 boda, dok je Stara dama drugoplasirana sa 36. Proletar se nalazi na 12. mestu sa 16 bodova.